Nakon prve konstituirajuće sjednice u poslijepodnevnim satima održana je redovna sjednica Gradskog vijeća u sazivu 2020-2024. godina. Na dnevnom redu bila je jedna tačka, prijedlog odluke o privremenom finansiranju grada Visoko za period 1. januar do 31. mart 2021. godine. Članom 35 i 38 Zakona o budžetu Federacije BiH propisano je da, ukoliko Gradsko vijeće ne donese budžet prije fiskalne godine, privremeno se na osnovu odluke o privremenom finansiranju nastavlja finansiranje poslova, funkcija i programa korisnika budžeta, obzirom da budžet za 2021. godinu neće biti donesen do 31.12. ukazala se potreba za donošenjem ovakve odluke. Privremeno finansiranje javnih potreba grada Visoko u 2021. godini će se obavljati srazmjerno sredstvima utrošenim u istom razdoblju, a najviše do tromjesečnog prosjeka za prethodnu fiskalnu godinu, kako je i regulisano članom 35. Izuzetno od prethodnog mogu se izvršiti rashodi i izdaci po osnovu unutrašnjeg i vanjskog duga do visine stvarnih obaveza, kao i rashodi i izdaci koji se finansiraju iz uplaćenih i prenesenih pomoći, donacija i prihoda. U periodu privremenog finansiranja finansiraju se isti programi, a korisnici ne smiju povećavati broj zaposlenih u odnosu na stanje 31. decembar prethodne godine. Budžetski korisnici ne mogu započeti nove ili proširiti programe i aktivnosti dok se ne donese budžet. Nakon isteka privremenog finansiranja u tom periodu, ostvareni prihodi i primici te izvršeni rashodi i izdaci uključuju se u budžet tekuće godine. Iz navedenih razloga potrebno je da Gradsko vijeće donese odluku o privremenom finansiranju potreba grada Visoko za period januar-mart 2021. Moram naglasiti da ste vi uz ovu odluku dobili tabelarni prikaz prihoda i rashoda. Imali smo, evo, na komisiji za budžet jednu primjedbu. Ovi prihodi i rashodi su tačno oni prihodi i rashodi koji su bili planirani i u ovoj 2020. godini. Tako da nismo imali mogućnost da mijenjamo neke prihode i rashode. Znači, to mora biti, kao što sam rekla, identičan budžet ove fiskalne godine, samo u onim procentima kako to zakon reguliše. Evo, konkretno ja ću reći da sam imala primjedbu naknadu za korištenje građevinskog zemljišta koja je ukinuta, a ona je ostala i dalje u sklopu naknade na toj budžetskoj poziciji. Smo imali naknadu za korištenje građevinskog zemljišta i komunalne naknade. Znači, ova komunalna naknada je i dalje na snazi, a naravno prema izvršenju iz ove godine vodit ćemo računa prilikom izrade samog nacrta budžeta. Da još možda podsjetim da je ovo na neki način formalno pravna odluka koju smo uvijek imali spremnu u slučaju neusvajanja budžeta. Uvijek je, znači, uz prijedlog budžeta koji je išao krajem decembra bila sačinjena i odluka o privremenom finansiranju ako se ne usvoji budžet, da imamo tu odluku. Znači, ona nam u procentima omogućava samo one nužne stavke što je bilo planirano u prethodnoj godini. U raspravu o odluci uključio se vijećnik Suad Agić. Dame i gospodo, zapravo ako mogu zamijeniti ovu aktivnost za prijedlog da nam izvjestilac, predstavnik nadležne službe, prođe kroz ova rješenja koja se tiču tabularnog dijela. Naime, nama je pročitan onaj dio koji je uglavnom zakon o budžetu, koji se odnosi na ovaj vid finansiranja kroz zakon o budžetu. Dakle, da se prođe kroz ova rješenja, da se kaže čime su opredjeljena, evo, respektujući i onu činjenicu, odnosno onaj dio diskusije gradonačelnika koji je on iznio jutros u svom obraćanju. Dakle, očigledno imamo žestok pad prihoda,
šta je to kresano na ovoj drugoj strani, posebno imajući u vidu činjenicu da smo ovu odluku dobili poslije 12 časova današnjeg dana. Ja sam rekla da je ovo odluka koja je bazirana na osnovu budžeta 2020. godine. U ovoj odluci nismo imali prostora nikakvih izmjena, nikakvih promjena. Evo što sam rekla, za ovu jednu stavku bit će sigurno puno stavki koji neće uopšte biti u 2021. godini. Vjerojatno će biti neke nove stavke. Ono što ćemo mi voditi računa o svemu tome je prilikom izrade samog nacrta budžeta. Znači, ovo je tabelarni dio, evo, ako hoćete da vam kažem da sam kontaktirala i svoje kolege, jer sam vidjela šarolikost ovih odluka. Većina općina uopšte i ne dostavlja tabelarni prikaz prihoda i rashoda, nego samo odluku o privremenom finansiranju. Znači, ona se mora uklopiti u budžet ove fiskalne godine. Ako sam vas dobro razumjela, jeste to pitali. Znači, bez obzira kako je trenutno stanje. Bez obzira na budžet. Procentualno izvršenje ostvarenih rashoda u ovoj godini je osnova na osnovu kojeg se pravi odluka o privremenu. Ovako piše u zakonu. Znači, to je ostvarenje prva tri mjeseca. Prva tri mjeseca ove 2020. godine, s tim da ne može preći prosjek fiskalne godine. Mi smo uzeli prosjek 9 mjeseci. U prosjeku 9 mjeseci rashoda je ovaj iznos koji smo stavili. Jer je situacija da je on manji nego prosjek prva tri mjeseca. Evo ja vam moram reći da je godina nastavila onakva kakva je bila u prva tri mjeseca, sigurno bilo bolje izvršenje budžeta. Jer smo sami prihoda u prva tri mjeseca imali 4,5 miliona, rashoda 3,5 miliona. Da bi se to naravno rad pandemije i cjelokupne situacije u našoj državi mijenjalo i da je došlo do pada prihoda. Sa 24 glasa za, prijedlog odluke o privremenom finansiranju grada Visoko za period 1. januar – 31. mart 2021. godine je usvojen.